Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je objeručke prihvatilo prvi ikada kontingent vakcina na nivou države, bez obzira na to što je taj prvi kontingent milostinja Srbije, a ne proizvod rada nadležnih državnih institucija. Vučić je sa jednom kutijom AstraZenekinih vakcina slavno sletio na Sarajevski aerodrom. Sigurno je da Vučić nije kriv što je naša vlast nesposobna, ali je jasno da je iskoristio priliku za pokazivanje moći Srbije u regiji. Naša vlast, nemoćna, nesposobna i očito zavisna, bila je primorana prihvatiti ovaj vid pomoći jer su se sami doveli pred svršen čin. Vučić, zadovoljan obavljenom misijom, posjet u Sarajevu je zasladio ćevapima. Ekipa Face televizije nalazi se na Međunarodnom aerodromu Sarajevo gdje je upravo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić donirao 5000 doza vakcina kompanije AstraZeneca. Važno je napomenuti da su ovo prve doze vakcina koje su stigle u federaciju s obzirom na to da je RS nedavno dobio nešto više od 20000 doza ruske vakcine. Prema riječima predsjednika Vučića, jako je važno da gradimo dobre međususjedske odnose. Došao sam da poručim, ovo su vakcine za Federaciju Bosne i Hercegovine. Pošto vidim da neki imaju primedbe, koju god vakcinu hoćete, tražite, mi ćemo vam dostaviti. Od ove 4 koje mi imamo. Mi smo sad naručili i Modernu, tako da ćemo svakako imati 5 vakcina. Koju god budete želeli, koju god budu želeli građani Bosne i Hercegovine, vi tražite, mi ćemo vam je dostaviti. Hvala vam, predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Rekao sam da, zamolio sam ih da razmisle o ideji da napravimo veliki samit Srbije i Bosne i Hercegovine u Beogradu. Dakle, na svim nivoima administrativnih vlasti, ali svih privrednika, svih biznismena i svih delova obe zemlje. Kuću gradite, neće pomoći ona iz drugog sela i drugog grada, nego prvi, drugi i treći komšija. I zato sam, moj ovo poziv, moj ovo apel, znam ja kakve ću sve odgovore da dobijem i sa koliko ću uvreda se suočim, kao i uvek. Ali ću svejedno da insistiram na tome da mi, balkanski narodi, sami možemo, pre svega sami, sebi najviše da pomognemo. Tek kada mi budemo razumeli da mi jesmo snaga i da možemo da imamo bržu i veću stopu rasta nego svi u Evropi. Srbija imala najvišu stopu rasta u Evropi 2020. godine. Bosna i Hercegovina to može da ima ove godine. Šefik Džaferović poručio je da kada su zakazali globalni mehanizmi, Vučić je poslao ponudu za donaciju. Dodik nije krio svoje oduševljenje, pa poručuje da je ovo primjer kakav je zapravo odnos Vučićeve politike prema Bosni i Hercegovini. I današnji sastanak i dolazak predsjednika Vučića ovdje na Sarajevski aerodrom nije samo uručivanje donacije. To je za mene nešto više od toga. Dosta je više tenzija, dosta je više jalovih rasprava. Bosna i Hercegovina je cjelovita država. Bosna i Hercegovina želi dobre prijateljske odnose sa svojim susjedima, sa državama sa kojima graniči. Naši narodi žive u svim državama regiona. Velika je stvar što danas imamo priliku da vidimo dolazak ovdje vakcina. Srbija je to mogla da upotrebi za svoje građane, naravno. Ali upravo odnos koji se vidi od strane Srbije vezano i za Makedoniju, za Crnu Goru, pa evo i Bosnu i Hercegovinu u cjelini, svakako na najbolji mogući način govori o politikama koje se vode u Srbiji. Ako samo jedna od ovih 5000 vakcina ili 10 potencijalno, o čemu smo također razgovarali, spasi jedan život nekome u Bosni i Hercegovini, sve vrijedi. Onda sve vrijedi.